Međunarodni dan fizioterapeuta obeležava se 8. septembra širom sveta, a fizioterapeuti prigodnim aktivnostima skreću pažnju na mesto koje njihova struka zauzima u očuvanju i poboljšanju zdravlja ljudi. U cilju obeležavanja ovog dana služba fizikalne medicine specijalne bolnice Merkur organizovat će niz aktivnosti 8. septembra pod sloganom Pokretom do zdravlja. Ove godine smo pripremili u okviru tog programa prvo jednu vožnju bicikli koja će krenuti u 9 ujutro ispred zgrade Novog Merkura i vožnja će ići do našeg izvora Snežnik sa jednom kratkom pauzom sa osvoženjem na izvoru tople vode. Nakon toga akcija se nastavlja, u 9.30 je, opet ponavljam, po 11. put, javni čas vežbanja ispred zgrade termomineralnog kupatila. Svim ovim aktivnostima ističe se značaj struke fizioterapeuta, kao i značaj rada fizioterapeuta u Merkuru, gde u modernom fizikalnom bloku radi 45 stručnjaka iz ove oblasti. Tu će prisustvovati pacijenti iz svih naših objekata, kao i 40-ak fizioterapeuta i kolege iz specijalne bolnice Merkur. Ove godine, povodom 11. obeležavanja Svetskog dana fizioterapeuta, fokus se stavlja na reumatologiju, i to na upalni reumatizam, na reumatoidni artritis, takođe juvenilni artritis, znači kod dece, ankilozirajući spondilitis, i sve akcije koje se sprovode povodom konkretno tog slogana, odnosno teme ove godine, će biti nastavljene u 12 sati kod Vrapca, gde ćemo postaviti jedan punkt gde će svi pacijenti, a i građani naravno Vrnjačke Banje i gosti, moći da dođu da pitaju fizioterapeuta za savet. Javnom času povodom Međunarodnog dana fizioterapeuta prisustvovaće deca školskih i predškolskih ustanovi u Vrnjačkoj Banji sa ciljem da se najmlađima približi značaj fizičke aktivnosti.